إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, neka je salavat i selam njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, njegovu časnu porodicu, njegove ashabete, na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alejhi ve selleme na pravom putu do sudnjeg dana. Kroz Kur'an i Kerim Allah subhanahu wa ta'ala često navodi Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, a onda i njegovim sljedbenicima, primjere naroda koji su bili prije njih, kao i primjere poslanika koji su bili prije poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kao i primjere određene skupina vjernika o kojima Allah govori u određenim surama. Kada god jedan vjernik čita Kur'an i Kerim i dođe do kazivanja o nekom narodu, o nekom poslaniku, o nekoj skupini vjernika kao što su bogobojazni vjernici, koji hudel lil muttaqin, Kur'an je uputa bogobojaznim, čovjek treba da stane tu i da vidi zašto je Allah određenu skupinu ljudi pohvalio, zašto određenu skupinu ljudi kudi, koja su to svojstva koja su uzrokovala to da ih Allah pohvali ili da ih Allah osudi zbog njihovih pogrešnih postupaka. Tako isto kada dođe do kazivanja o vjerovjesnicima i njihovim narodima, treba da vidi šta su vjerovjesnici uradili pa da su kod Allaha subhanahu wa ta'ala opravdali svoj poziv, dostavili ono čim ih je Allah zadužio, koja su svojstva kod sebe imali, čime su se okitili da bi bili na tom stepenu kod Allaha na kojem se nalazi. Nijedan čovjek nije na stepenu kod Allaha svojim rođenjem, nego je on na stepenu kod Allaha svojim djelima. To što se nekada neko rodio u određenom periodu, kao što je bio period poslanika a.s., pa imao priliku da bude ashab, pa sada neko kaže, pa taj čovjek je ashab zato što je imao priliku da bude ashab, ja nisam imao priliku da budem ashab. Ali on nije svojim rođenjem u tom periodu zaslužio to mjesto, nego je svojim dijelima u tom teškom vremenu zaslužio to svoje mjesto. Pa kada Allah kaže za ashabe, radijallahu anhum, Allah je zadovoljan njima, to je zbog njihovih dijela. Jer nije bilo lagano u tom periodu, uz jednu veliku propagandu protiv poslanika, ali sada zauzeti pravi stav i stati na pravu stranu. Kao što danas nije lagano. Ko prati medije, što se događa u medijima, vrlo lagano nasjede na priču medija i zamrzi vjernike, zamrzi islam, jer je propaganda strašno jaka. Možda neko od nas, da je živio doba poslanika, ali sada bio bi možda s Ebu Lehebom, Jebu Džehlom i ostalim ljudima, zauzio bi taj stav, jer to bilo popularno. To je ono što je bilo glavni stav u gradu. Nije bilo popularno biti vjernik, jer si bio izložen torturi, mučenjima, oduzmanje imovine, ubistvu na kraju krajeva, oduzmanje života. Zato je bitno da čovjek zna tu činjenicu. Kada Allah nekog pohvali, to je zbog njegovih dijela. Ja kao vjernik, kada gledam to sada sa jedne distance, gledajući nekog poslanika, gledajući neki narod koji je bio, gledajući ashabe, gledam dijela koja su radili. Zašto je Allah za njih rekao radijallahu anhum? Hoću ja da Allah za mene kaže radijallahu anhum. Vrlo jednostavna je formula. Budeš radio što su oni radili, rezultat mora biti isti, Allah je pravedan. Svako ko uradi ono što su radili ashabi, mora dobiti isti rezultat. Ako na isti način uradi što su radili ashabi. Dijela su u pitanju. I ono su najvažnija. Pogotovo kad se radi o poslanicima. Insan, kada proučava živote poslanika, treba da obrati posebnu pažnju na ono što Allah hvali kod tih poslanika. Mi kod istorije Islama znamo da su dva poslanika posebno odabrana. U 125. majet sura Nisa kaže Allah subhanahu wa ta'ala za Ibrahima a.s. وَتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَهِيمَ خَلِيلًا. Allah je Ibrahima uzeo za Halila. A halil u arapskom jeziku nastalo od riječi el hulletu, što označava najviši i najveći stepen ljubavi nekoga prema nekome. I kaže poslanik alejhi selam,
inna Allah attahadani halilen kema attahada Ibrahima halila. Allah je mene uzeo za halila kao što je Ibrahima uzeo za halila. I ta dva čovjeka su jedina dva insana u istoriji čovječanstva do sunnjeg dana postigli taj stepen. Ko je bolji od njih dvojice? Poslanik naš ili Ibrahim a.s.? Po konsenzusu učenjaka poslanika a.s. Iako je poslanik a.s. bolji od Ibrahim a.s., Allah je naredio poslaniku a.s. da slijedi Ibrahim a.s. Pa kaže Allah u Kur'anu, i tako smo ti objavili da slijediš put Ibrahima. Iako si ti bolji od njega, ali nema smetnje da učeniji, ugledniji, slijedi nekoga koji je na deređi ispod njega, ako je to što je uradio ta osoba ispravno istina. Ma nikakve smetnje. Zato nas Allah podučava da kaže najodabranijem čovjeku, slijedi nekoga koji je ispod tebe, po stepenu, a to je Ibrahim a.s. Ibrahim a.s., Allah o njemu govori u Kur'anu u puno sura. Ima sura Ibrahim, ali nema sve u njoj o Ibrahimu a.s. Onaj ko želi da zna šta je Kur'an rekao Ibrahimu a.s., mora da pročita Kur'an, čita. Jer o Ibrahimu a.s., Allah govori u suri Merijem, govori u suri Enbija, govori u suri Šuara, govori u suri Safat, govori u suri Ibrahim, govori u suri Bekare. I Ali Imran i druge sure govori o njima o Ibrahimu a.s., Allah subhanahu wa ta'ala. Primjer života Ibrahima a.s. je kao primjer nekih mesela kada nekada čovjek u životu sazna neki hadis ili ajet, prvi puta ga čuje. I zauzme stav po tom pitanju, ne poznavajući titavu tematiku, nego čuo jedan hadis. Ne zna da taj hadis može biti derogiran, može biti ograničen drugim hadisem. Ne poznaje tematiku. Ako želiš da zauzmeš stav, stav se zauzme posle izučavanja čitave tematike, čitave mesele. Staviš sve dokaze na sto, proučiš i kažeš sad imam stav, nema više dokaza. Imamo na tu temu dva ajta, imamo 10 hadisa, da vidimo generalno šta je stav, to je naš stav. Nemoj zauzmati stav prije nego što poznaješ sve ajte ili dokaze na tu temu. Daću vam primjer. Ovo je primjer, ima dvostruku fajdu. Prva fajda ovo primjera. U Kur'anu svi ajeti koji su poredani nisu tako objavljivani. Što znači da ajet, primjer u suri Bekare, broj 100, možda je objavljen poslije ajeta broj 200. Ali on u Kur'anu prije onaj redoslijed. Pa tako imamo primjer o jednoj meseli u suri Bekare, u 234. ajetu i 240. ajetu, Allah govori o iddetu, čekanju koje žena čeka kad joj muž preseli. Pa kaže Allah u 234. ajetu, وَلَّذِينَ يَتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا. Oni koji presele od vas i ostave žene za sebe, žive, ostanu žene. Čovjek preseli, umro, ostala žena. Kaže Allah, čekat će arbate ešhurin vašra. Čekat će 4 mjeseca, 10 dana. To je ajte 2, 3, 4. U suri Bekare. Ajte 2, 4, 0. 6 ajta poslije, Allah kaže isti ajte. Oni koji umru, a i za sebe ostave žene, ona će čekati godinu dana. Sada, da li će čekati godinu dana, ili čekati 4 mjeseca, 10 dana. Ista je tema, dva različita propisa. Ti dođeš i saznaš, uzmeš jedan ajet, ne znaš da postoji drugi ajet, i zauzmeš stav. U istoriji Islama učenjaci su pisali određena djela. Jedan hanefijski učenjak, imam Kerhi, i imam Ebu Zeid Debusi, nije dvojica, imam Kerhi pogotovo, postavio je pravila, jednu knjigu napisao, kratku knjigu, o pravilima hanefijskog mezheba, u kojima kaže, u hanefijskom mezhebu, pravilo broj 1, 2, 3, 4, ako želiš da lagano shvatiš hanefijski mezheb, naučiš ta pravila. Jedno od tih pravila je bilo, svaki ajet i svaki hadis koji je suprotan našem mezhebu, taj ajet je derogiran ili ima svoje drugčije tumačenje. Tako pazite kako prilike citiram ga prilike. Svaki ajet i svaki hadis koji je suprotan našem mezhebu, hanefijskom mezhebu, je ili derogiran ili ima neko drugo tumačenje. Na fakultetu kad smo bili, jedan od profesora kaže nama, ovo su riječi kufra. Da insan kaže ovako, bez obzira ko je, da je njegov mezheb
mjerilo. Ako je ajet ili hadis suprotan mezebu, onda je taj ajet derogiran ili ima drugo tumačenje. Ja, kad sam čuo te riječi, zaprepastio sam me. Nisam mogao shvatiti da jedan imam može reći takve riječi i otišao sam da tražim knjigu. Jedan drugi profesor, pitam ga, koji je bio, danas je taj čovjek živ, enciklopedija svih oštampanih knjiga na arapskom jeziku. Koji god ćeš knjigu, kažeš mu kad imaju tri štampe, ta, ta i ta, ova treća najbolja, dvije ne valjaju. Sve. Ova četoma, ova pet, ova šest, ovo šest uzmi. Ja ga pitam, rekao, ova knjiga, kaže, ima u toj i toj knjižari, da ti iđu uzmi je sve košta, kaže, dinar kuvajtski. Ja odim i pitam čovjeka vlasnika knjižari, imate li tu knjigu, kaže, nema. Nazovima profesora, kaže mu, rekao, nema. Nema knjige. Kaže, siđi u podrum. Na rafi dole u podrumu, kaže, ima ako malo ostrvo, ako stubi, oko njega knjige. Kad je gore na vrhu, ja stvarno, ja visok, ja uzmem knjigu, ima 5-6 primjeraka knjige. Koji ima knjiga? Kaj je ovaj prodavač vlasnik? Vala, nisam znao. Ja nisam znao, kaj. To niko ne traži, to knjiga stara, kaj, to niko ne traži. Daj šta daš, kaže. Nosi, nisam znao da imam je uopšte. Ja mu dam taj dinar i uzmem knjigu. Otvorim knjigu. Ebu Zeid Debuzi pojašnjava pravilo koje je naveo Imam Kerhi. Pa kaže, kao što su ajeti u suri Bekare 2.3.4 i 2.4.0, kaže, o ti učeniče Hanefijskog mezheba, kada dođeš do ajeta gdje se kaže da je idet godinu dana, a mi ti rekli u fiku da je idet žene 4 mjeseca 10 dana, nemoj ti glavu razbijati, mi znamo za taj ajet. Taj ajet je derogiran. Iako u Mushafu je 2.4.0 došao iza 2.3.4, 2.4.0 je derogiran sa ajetom 2.3.4. I zato je, kaže on, kada vidiš naš stav i naiđeš na ajet ili hadis suprotan našem stavu, ti shvati da mi znamo za taj ajet, taj hadis, i znamo da je hadis taj, onaj, ili ajet derogiran ili ima drugo tumačenje koje smo mi odabrali i naveli ga u svojim dijelima fika. To je sasvim ispravno značenje, nikakvo kufra nema, nema ništa. Ali je bitno da poznaješ kontekst. Tako da, kada insan dođe da izučava živote ljudi, potrebno je da izuči i skupi sve dokaze na tu temu. Ja ću danas pokušati kroz primjer Ibrahima alejhiselam, jednog aspekta njegovog života, da vam približim metode dave koje je imao Ibrahim alejhiselam, da bi mi u svojim životima pokušali isto. Jer to su najbolje metode koje Allah naredio poslaniku da ih slijedi. Bolje ih nema. Zašto Allah navodi primjer Ibrahima a.s. u Kur'anu i naredio poslaniku da ga slijedi? Znači, to je nešto veličanstveno. Pa ćemo pogledati šta je Ibrahim a.s. primijenio i zašto ga Allah hvali. Kaže Allah u 41. ajet sure Merijem, وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمِ وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمِ, spomeni svom narodu u Meki, Ibrahima. Zašto poslanik da spominje Ibrahima, ali selam Mekelijama? Zašto? Zato što se Mekelije pozivalo na Ibrahima, ali selam. Ibrahim, ali selam, kao historijska ličnost, na njega se pozivali predislamski Arapi, Židovi, kršćani i muslimani. Zato Allah navodi njega kao primjer. Jer svi poštuju Ibrahima, ali selam. Oko drugih poslanika se razilazi. Jedna ga skupina priznaje, druga skupina ne priznaje. Ali Ibrahima, alejhi selam, svi poštuju i svi uvažavaju. Kaže, navedi im primjer Ibrahima. Kaže Allah, innehu kane siddiqan nebija. Zašto primjer Ibrahima? Zato što neki ljudi imaju nekada pogrešnu predstavu o nekome. I na osnovu te pogrešne predstave zauzmu stav o nekome. Kao što su Mekeli imali pogrešnu predstavu Ibrahima, alejhi selam. U jednom hadisu prikazivao se Ibrahima, alejhi selam, kako se, da kažemo, na strelicama kocka sa Ismailom, ali sam u Mekiju, na Kabi, neki portreti bili. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad došao, kakve su ovo slike Ibrahima, ali sam da se on sa selcama kockao. To nije istina. Znači, pogrešno su predstavili Ibrahima, sallam. Allah želi da popravi tu sliku Ibrahima, ali sam kod njih, jer imaju pogrešnu sliku. Kaže, Ibrahim je bio sidikan nebija. Bio je istinoljubiv i bio vjerovjesnik. Bio je istinoljubiv i bio vjerovjesnik. Istinoljubiv znači da je Ibrahim alejhiselam bio ona osoba koja voli istinu. Traži je, govori istinu, radi po istini. Čitav njegov život je faktički istina.
A za tako nešto potrebno da imaš znanje. Koje za posljedicu ima takav jekin da ti vjeruješ u ono što se nalazi u Kur'anu i sunnetu, kao da ga vidiš. Bude ti iman u to jači od onoga što vidiš svojim očima. Znanje, kada uzrokuje jekin, jači je od onoga što ti vidiš svojim očima. Zato Allah kaže u suri Elem tere kefe, poslanik alejhiselam, Elem tere kefe fa'ala rabbuke bi ashabil fil. Zar nisi vidio kako, šta je tvoj gospodar uradio sa vlasnicima slona? Kad se rodio poslanik alejhiselam? U godini slona. Arapi su označavali godine po nekom bitnom događaju u toj. Neka bitka bila kada je godina te bitke. Kada je se dogodilo onaj dolazak Abrahije sa slonovima u Meku, taj događaj u toj godini se rodio poslanik alejhiselam. U godini slona. Je li mogao da vidi šta je bilo u godini slona? Nije mogao da vidi. Allah mu kaže, ne kaže mi, da li znaš šta je bilo u godini slona? Kaže, jesi li vidio šta je bilo u godini slona? Kaže mu, fesini. Zato ga te Allah obavješte nečemu. A to je jače nek si vidio. To je jače. Takav haber dobiješ u kojem nema sumnje, koji uzrokuje jekin u čovjekovom srcu. To je onaj jekin koji ima evo, Bekr kada je poslanik, ali je sada ošao na Isra i Mirač. I ujutro rekao me Kelijama, otišao sam na Isra i Mirač. Otišao sam jednoj noći iz Bejtul Harama u Meki, u Kuds, u Jerusalem, u Mesud Aksa. Zatim sam otišao iz Kudsa na sedmo nebo. I vratio se i došao kući sve u jednoj noći. Kažu me Kelijama, pa mi mjesec dana putujemo u jednom smjeru. Mjesec dana se vraćamo bez sedam nebesa. I ti kaže da si otišao tu. Ko u to može povjerovati? Ko u to može povjerovati? Da li bi mođiza Isra, mnoštog putovana poslanika Isra, bilo danas nama čudna? Da sad vama ja kažem, ja sam otišao iz aviona, otišao sam avionom, sam kažem, ali bez aviona, otišao sam ja iz Mekije u kuci, vratio se u noći. Svi rekao, što? Šta je problem? Mogu ja to? Kupiš kartu, odiš. Svi mogu. Ali to doba, a to je bio ispit za ljude. Poslanik te obavijestio nešto što nisi vidio. O tako čudnoj stvari, on odlaze u Bekru i kaže mu, jesi čuo šta tvoj prijatelj govori? Šta govori, kaže? Govori to, to i to. Kaže, je li to rekao? Kaže, je istinu rekao. Pazi koliko jak jekin i ona, vjerovanje poslaniku je se nam, je rekao, ma istinu rekao, kad ja mu vjerujem i već je u toga, vjerujem da mu dolazi Džibril sa objavom, da mu ne vjerujem da oputovao i vratio se, to je ništa. Nije doveo sekunde u pitanje haber od poslanika je se nam. Zato je postao esedik. Ebu Bekr esedik, zbog ovog događaja, zbog čvrstog ubjeđenja i potvrđivanja istinitosti onoga što je poslanik je se nam rekao, bez da ima metoda to utvrdi. Ja mogu Bekr utvrditi, ja pa je bio na Isra, nije bio. Mogu otići da provjeriti to nekako. Nikako. Sam maš haber. Ja vjeruješ kao da je bilo, ja sumnjaš. Znači, Ebu Bekr, zato da je poslanik sam kaže, kada bi se izmjerio iman Ebu Bekra, na jednoj strani stavio iman, svi ljudi na drugu stranu, iman Ebu Bekra bi jači. To je taj moment. Zato Allah kaže, Ibrahima se dik. Znači šta god mu je Allah rekao, Ibrahim je samo radio. Povjerao svom gospodu, bez, za koli sina. Nije to problem. Šta god ga je Allah, uzme ženu, djecu, ostavi u Meku. Odšao u Meku, nema ništa, pjesak. A nema ništa, nema biljke, nema drveta. Ibrahim to kaže, 37. ajetu, Ibrahim kaže, Rabbena, inni eskentu min zurrijeti bi vadin gajri zi zer'in inde bejtikel muharrem. Kaže, gospodaru naš, ja sam nastanio u dolini u kojoj nema biljke kod tvoje svete kuće. Tvoj porod nastanio tamo. Nema ništa. On kaže, begajri zi zer'in, nema nikakve biljke, nema ništa. Allah mu rekao, tu ostavi ženu djecu. Vjeruj mi, neće ništa biti, otiđi. I ostavio Ibrahim, ali sam. Ostavio ih. To je koliko je to vjerovanje svom gospodaru, kad kaže, bit će tako, to je to. Da što vam primjer, lagan. Poslanik se vam kaže, sadaka ne umanjuje imetak. Sadaka ne umanjuje imetak. Šta kaže logika? Ti imaš 100, daš 10 i nije se umanjilo. Poslanik, kako nije se umanjilo? Ne može ti umanjiti imetak sadaka.
Kad insan u to vjeruje, on je s tim problema. Ali ako on matematički gleda i računa, dunjalučki, ne može vjerovati u hadis. Kao hadis men daif. Kako god ja uzmem, provjerim ga daif. Jer vjeruješ o Allahu i njegovom poslaniku bez kolebanja. To je Ibrahim selam. I ovaj stepen sidik može dostići bilo ko. Muško, žensko, vjernik, bilo koji. Može dostići toj stepen. Zato Allah kaže za Merijem u suri Maide 75. ajet u ummuhu sidika. Njegova majka je bila sidika. Isto što je uradila, što god je Allah rekao, rad to uradila. Vjerovala Allahu bez ikakvih pitanja. Nebijen Ibrahim a.s. je bio vjerovjesnik. Vjerovjesnik koji ima objav od Allaha da dostavi ljudima. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala dalje, kaže idh qala li ebihi, kada reče svom ocu. Ovdje imamo jednu veliku fajdu. Mi se obavimo davom, pokušavamo da na ovim našim prostorima dostavimo ljudima riječ istine. Naše da dostavimo. Naše nije da ljude uvedemo u vjeru. Naše da dostavimo. Ovdje Ibrahim kaže svom babi, a nije čekao da ga babo pita. On kaže babi. Vidi, babo mu ne poznaje istinu. Vidi, babo mu nije na pravom putu. I on inicira razgovor. On razgovara sa babom. To je vrlo bitno. Da mi namećemo teme koje su bitne za ljude koji su u našem okruženju. Mi se često družimo sa ljudima koji nisu vjernici. To je prekrasna stvar. I to treba tako. Pogotovo kada su naše familije, naše porodice. Treba sa njima se družimo. Najlakše se izolovati i otići negdje, živjeti sam, ti, ja, žena i moje dvoje djece i to je to. Ali to nas vjera ne uči. Nas vjera uči do te mjere da sa ljudima se družimo, da u suri Furkan, Allah kada su pisivali poslanika, mali hadar rasuli je kulu ta'ame o jemši fila svak. Šta je ovom poslaniku? Jede hranu i hoda pijacama. Hoda pijacama, jedi hranu sa ljudima, druži sa ljudima. Ali ima jedna bitna stvar. Na tim druženjima, ako odeš, već gleda se utakmica neka. Gleda se utakmica. U redu. Mora biti neki tvoje poluvrijeme. 10-15 minuta. Moraš ti nametnuti neku temu. Ne može biti ti sjediš tu 3 sata i pričaš o Manchester Unitedu. A to ne može. Ti si tu onda, oni tebe dave ti. I oni su tebe priveli na svoj teren da si ti jednostavno ušutkani tu, gledaj TV i šuti. Ne može. Mora vjernik, ne kažem da će sad doći, hoće gledati utakmicu, kažem njima dođeš, ders, inna alhamdulillahi. Ne kažem to. Otjeraćete. Ali imaš situacija u kojima će na tom kod tog utakmice neko da opsuje. Ti moraš da reagiraš. Neko će kaže ružnu riječ, da reagiraš. Neko će zakoniti nekim ima Allaha, da reagiraš. Da se vidi da ti postojiš. Ti si tu jedan regulator. Tvoj boravak tu je vrlo bitan. Ne možeš se istopiti ko šećer u čaju i nemate. Moraš dokazati da postojiš. Ako ćeš otići samo sjediti, nije od tebe nikakve kao fikus, nemoj ići. Nema od tebe nikakve fajde. Moraš imati svoju ulogu. Ja ebeti, babuka moj. Kad se obraćamo nekome, tražimo najbolji način pripreme terena da nešto kažeš. Moraš pripremiti teren. Moraš se obratiti sa njemu najdražim imenima, sa njemu najdražim nadimkom, sa njegovom titulom, ako je od toga bolestan, dadne mu titulu i onu koju nema, ako je magister, doktore naš. Povećaj mu. Ako on to voli, da bi te saslušao. Ljudi nekada boluju od stvari koje ti ne boliš od njih. Ima ljudi, magistar, kažeš mu, efendija, ili daje, ili bilo što, kaže, magistar, halali. Traži titulu čovjek. Nađi metod, te bitno da te otvoriš istinu. Kaže babuka moj, lime ta'budu ma la jesme'u, wa la jubsiru, wa la jugni anke šeja. Zašto robuješ nečemu što ne čuje, ne vidi i ne može ti nikako pomoći? Ne može od tebe ništa otkloniti. Ibrahim a.s. prva stvar nameće temu. Šta je tema Ibrahim a.s.? Molim? Teohid. Vjerovanju Allaha je tema broj jedan i glavna tema koju treba da forsira svaki musliman na svakom skilu koji se nađe. Vjerovanju Allaha.
Ne neke sporedne mesele. Mi često dođemo na sjela, ljudi nas pitaju sporedne mesele. I mi tu raspravljamo i elaboriramo. Čovjek ne klanja, ne vjeruje Allaha, a mi sa njim pričamo o bradi. Šta ćeš ti, to tema ne tiče se tebe uopšte. Odgovorimo na to pitanje i okreni temu na ono što njemu treba. Navodiš mišljenja učenjaka, četiri mezheba, pa dokaze, pa odgovore. To tema njega... I da ga ubijediš u to, on ne klanja čovjek, ne vjeruje Allaha, nije se spasio džehennema. Najvažnija stvar je da se govori o teuhidu, da se govori o robovanju Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato je Ibrahim a.s. nametno ovu temu. Ibrahim a.s. kada je razgovarao sa svojim babom, nametno tu temu. Kada je razgovarao sa svojim narodom, nametno ovu temu. Kada je razgovarao sa kraljem, nametno tu temu. Kad god je bila ova tema, bila broj jedan. Poslanik a.s. kada je poslao Muaza ibn Džebel u Jemen, kaže mu prvo čemu treba da ih pozivaš je da svjedoče da je Allah jedan jedini Bog, da sam njegov poslanik. Ako ti se odazovu, pozovim, recim da im je Allah propisao namaz. Teuhid. Vrlo bitna stvar. Jedne prilike sam gledao predavanje jednog američkog daje koji navodi da je na jednom fakultetu koji je studirao imao prijatelja Michaela. I kaže, ja i Michael se na semestru upoznali i Michael bio pun šubhi. Svaki dan dođe s neko, zašto u islamu žena mora pokriti, nositi hijab, a muško ne mora. Zašto žena naslijedi ovoliko, a muškarac ovoliko. I tako kaže, mesele. Ja ga objeđujem 7 dana, ja njemu donosim dokaz, čitam, ja pripremam se i ubijedim ga. Ja se završim meselo, on dođe druga mesela. Ja opet druga mesela i sve to. Završio semestar kada ja njega 10 mesela možda objedio. I on je odšao, kad nisam više sam ni vidio. A kada ja se zapitao, pa vidi kada je 10 mesela, semestar čitava, nisam nikad ništa rekao Allah. Nisam govorio o najvažnijoj stvari. Jer nije se bio postavio prioriteti. I moraju postaviti prioriteti u našim razgovorima sa ljudima, pogotovo sa našom familijom. Sa našom familijom, bitnost govora o tevhidu, o smrti, da čovjek prestane s ovog svijeta, a da vjeruje Allaha, to je strašno bitna tema. Strašno bitna tema. Čovjek odaje s ovog svijeta, a nije vjerovao Allaha i njegovog poslanika, njemu nema spasa. Kogod onda da bio. Zato je bitno da mi o toj temi stalno govorimo. Ibrahim a.s. ovdje nameće tu temu i pojašnjava svom ocu zašto ono čemu on robuje ne može biti Bog. On se robovao kipom, njegov narod robovao kipom. Ibrahim a.s. kao što Allah navodi u suri Anbiya od 51. ajeta pa do 69. 70. ajeta, govori Allah o Ibrahim a.s. njegovom narodu kada razgovara sa njima. Kaže Allah, id qale li ebihi wa qaumihi, 52. ajetu, ma hadihi tamathilu leti entum leha akifun. Kada reče svom babi, svom narodu, kakvi su ovi kipovi kojima vi stojite pred njima? Qalu wajadna aba'ana leha abidin. Kaže, mi smo našli svoje pretke kako njima robuju. Kala lekad kuntum entum wa aba'ukum fi dalali mubin. Kaže, doista ste vi i vaši preci u velikoj zabludi. Kalu ja džetena bil haqe menta min la'ibin. Kaže, si došao sa istinom, se sa nama igraš. Kaže, Ibrahim a.s. kale bar rabbukum rabbu samavati wal ardi ladhi fetare hunne wa ana ala dalikum ne šahidin. Kaže, vaš gospodar je doista Allah koji je stvorio nebesa i zemlju. Ja sam prvi koji će to posvjedočiti. Kaže, vatallahi, 57. ajetu, vatallahi lekidenna snamekom baden tu velu mudbirin. Kaže, Allaha mi polupaću vam kipove kad odje to dato. Kaže, Allah, fađa'alehum džuzazan illa kebira lehum. Pa je sve polupao male dijeliće osim najvećega među njima. La'allahum ilaihi jarži'un, da se njemu vrate. Kalu man fa'ala hada bi alihetina innehu lemina zalimin. Ko je učinio ovo sa našim kipovima? Kaže, to je najveći zulumčar. Kalu semijana feten, kaže, čuli smo mladića, jed kuruhum, spominje ih. Yuqalu lehu Ibrahim, zovu ga Ibrahim. Kalu fe'tu bihi ala a'yuni nasi la'allahum yashhadun. Dovedite ga, kaže, pred svim ljudima, da ljudi sljedeći šta ćemo mu dati. Kalu ente fe'alte hada bi alihetina Ibrahim. Jesi ti uradio ovo sa našim Bogom Ibrahime? Kale bel fe'alehu kebiruhum hada. Kaže, ovo, to je uradio najveći ovaj. Feseluhum, pitajte ih, ove što su razbirane dole i ovoga najvećega. In kanu jantekun, ako oni govore istinu. Nekoji što su polupani kažu, jesno, on nas je razbio. I neko on kaže, je li ili nije. Kada je feređao ila enfusihim, fe kalu inne komentum u zalimun, pa se vratili sami, sad smo pričali, kada vi ste zulumčari. Thumma neke su, ala rusim, lekad alimte maha ula jentikun, pa se posle preračunali, kaže, ti znaš da oni ne pričaju. Kaže Ibrahim a.s. Kaže njima, kale fe ta'budune min duni Allahi ma la yanfa'ukum wa la yadurrukum. Pa zar robujete nekome mimo Allaha koja vam ne može privući dobro, niti otkloniti štetu?
uffil lekum olima ta'budune min dunillah. Osuđujem i vas i ono što čemu robujete mimo Allaha. Kažu oni, kalu harrikuhu vansuru alihetekom in kuntum fa'ilin. Kažu, zapalite ga i pomozite svoje bogove ako ćete ništa uraditi. Kulna ja naru kuni berdan wa salaman ala Ibrahim. Rekli smo, o vatro, budi hladna i sigurna za Ibrahima. Pazite, Ibrahim alaih salam, sav razgovor oko tevhida, sav razgovor oko priznavanja ko je jedini istinski Bog i pojašnjavanja zablude da čovjek robuje nekom drugome mimo Allaha. I svaki insan koji na bilo koji način bude u tematiku tretirao, šta će mu se dogoditi? Ovo što dogodilo Ibrahim alaih salam, zapalit ćemo te, prebit ćemo te, istirat ćemo te, Nuh alaih salam, šta će Lut alaih salam? Ahriđu ale Lutin. Istirajte, kaže Ruto u porodcu. Innehum unasun itetaharun. To su ljudi koji su čistunci. To grije što je čistunac. To sad isto, da uđeš ti u kafanu, trijezan. I oni se dogove pijane, kažu, istiraj ga kaj trijezan, kaj ne može ovdje s nama. Ali ja zbjegoći jednom prijatelju kaže, onaj, kad svjestan vjernik je kao primjer trijezna insana koji uđe u kafanu. I kaže, oni pijani gledaju, pogledaj ovo je Allah sačuva. A što oni, svom nekom svijetu, imaju neka svoja mjerila. Ti za njih jedini normalan, ali si lud. Po njihovim mjerilima. Po njihovim mjerilima. Tako da je prva stvar koja je metodologija Ibrahim a.s. bio tevhid. Druga stvar. Kaže Ibrahim a.s. svom babi. Ja ebeti, inni kad dža'ani min al-ilmi malem jatike. Fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Oče moj, reče Ibrahim a.s. Meni dolazi znanje, a ne tebi. Zato mene slijedi i ja ću te napraviti put uputiti. Pa što je prijevod ovdje? Moje skromno mišljenje može preciznije. Može preciznije. Ovdje kaže u prijevodu, meni dolazi znanje, a ne tebi. Ibrahim kaže babi, babuka moj, meni je doista došlo nešto od znanja. Ne svo znanje. Što tebi nije došlo, kaže babi. Pazi, na ovu temu ja sam saznao nešto što ti ne znaš. Ali ti znaš u drugim temama što ja ne znam. Ali ova tema, ja znam više od tebe. To je Ibrahima sa rekom svom babi. Došlo mi nešto od znanja. Minel ilmi, od znanja mi nešto došlo. Ne svo znanje. Nisam ja kao tvoj sin, jer otim ima problem da sasluša svoje dijete i da dijete bude u pravu. Vaj, kompleks, šta će mi ti govoriti? Ti ime da govoriš. Ljudi imaju taj problem. Ibrahim a.s. želi svom babi kaži, ba nisam ja najpametniji. Ali na ovu temu meni došlo nešto od znanja što tebi nije došlo. Mora insan kada govori s onim ljudima kojima priča o vjeri, da ima dokaze. Jer zašto? Da napravi razliku sebe njih. Oni s kojima mi govorimo o vjeri, šta su njihovi dokazi? Ja mislim, tako je bilo uvijek, tako je trebalo, to su dokazi. U stvari nema dokaza. Nego je stvar njegovog shvatanja, nekih običaja i tako dalje. Ne, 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 vidi, ja ne govorim ništa. Ja nema dokaz. Mi piše ovdje. Kad vidio, nisam ja rekao, ništa nisam ja rekao. Piše ovdje, piše u Koranu, piše u Hadisu. Ti ne, ako se usprotiviš, ne meni, nego ajto, poslaniku, ne meni, ja nemam s tim ništa, ja sam dostavljač. Ali ako tebi čovjek kaže, ja sam u pravu, ti kažeš, nisi, ja sam. Šta je to? Takva rasprava ne može biti plodonosna. Ali ako insan kaže, ja sam u pravu, imaš dokaz. Evo, ja imam dokaz na tu temu, ovaj ajde, imaš ti dokaz. Ne imaš. Dok ne nećeš dokaz, ja sam u pravu. Kad nećeš dokaz, ti će biti u pravu. Ja ću tebe slijediti. Ali da nećeš dokaz. Treba naučiti ljude da govore sa dokazima, a ne da tumače vjeru na način kao što to radi običan narod, bez ikakvih dokaza, bez argumenta, nego po svom nekom hiru, svom ukusu nekako. Kaže Ibrahim, babuka moj, došlo mi je od znanja. Što tebi nije došlo. Slijedi me. Uputit ću te na pravi put. Ehdike siratan se uija. Ja ebeti, la ta'budi šeitan. Babuka moj, nemoj robovati šeitanu. Teuhid, znanje, direktnost. Direktnost. Nekada vjernik se druži sa insanom koji nije vjernik. 10 godina.
A nikom ovo ništa nije rekao. Sve nešto okolo. Sve nešto da on indirektno shvati. Čovjeku direktno, pa naš poslanik sada došao, direktno govori ljudima. Nema dvosmislene rečenica. Ti vidiš insana, pogrešno radi. Ovo sad putujem vašim gradom, vjerojatno je našim gradu isto situacija, nisam obraćao pažnju. Idu neki ljudi maskirali se u nekakve stvari. Sad ti njemu dođeš, kažeš mu, šta radiš, oponašaš drugi narod, da budeš direktan. Ti mu dođeš, nešto tamo indirektno mu govoriš. Vidiš, umjesto tog maskirana možda bi bilo ljepše da si obukla neku drugu haljinu, da što indirektno što tamo oko... Kontaču, ovdje čovjek uđe u haljinu, opet se maskira žena. Nije te shvatilo. Moraš biti direktan. Toliko direktan da on ne može protumačiti tvoje riječi osim kako si ti rekao. Ne dvosmisleno. Ibrahima sam kaj babi, babuka moj, nemoj robovat šetanu. Nekoli kad čovjek kažeš, nemoj to raditi, kao ovo je hajr, vidi. Hajr je ono što je došlo u islamu. Sve od toga je zabluda i šetanice. Nema ništa sredine. Ja robuješ Allahu, ja robuješ šetanu. Šta su robovanje šetanu? Kipovi, životinje, planine, sunce, mjesec, žena, sve ono što ljudi robuju. Sada čemu ko robuje? Poslanik je sram je nazvao robom, sve ove kategorije sada smo mijenu. Ma ljudi robuje modi. To poslanik nam nagovijestio prije 600 godina. Kaže, proklet bio rob tkanine određene. Taj smaš ljudi koji, kad mu daš nešto da obuče, ona dođe kod tebe, uprljao se. I ti mu kažeš, ma majicu, joj, nemoj, nije markirana. Ne bi, ja se izaspijem, sad ako nije neka markirana. Što čovjek, boluje od toga. Poslanik, u istu hadisu kaže, proklet bio rob ženi. U ajetu Allah kaže, ra'ejte meni tehaze ilahe huhevah, dva put u Kur'anu. Zar ne vidiš onog koji je sebi za Boga uzio samog sebe? Sve strašti. Šta je božanstvo? Božanstvo je ono što ti slijediš u halalu i haramu. To je božanstvo. Možete da zvijek kako hoćeš. Ako ti sebi slijediš, kažeš, hoću da popijem ovo, meni je halal. Robuješ sam sebi, ako ono haram. Ti kao kažem da ovo je alkohol, ti kažem, ja hoću ovo i radim što ja hoću. A robuješ sam sebi. Allah rekao, haram, ti kažeš halal i slušaš sebe. Robuješ sam sebi. Nek ti to kaže žena, kada je popi, ja sam odgovorna. To robuješ njoj. Pa, poslanik alejhi selam, kada je objavljen ajet u suri Teube, i takadu ahbarahum wa ruhbanahum erbabe min dunillah, uzeli su svoje monahe i sveštenike bogovima mimo Allaha. Kaže jedan od sahaba koji je bio kršćanin. Kaže, a poslanče, nismo mi njima robovali. Nismo niko klanjali mi. Šta kaže poslanik alejhi selam? Jesu li vam ohalalili haram i oharamili halal? Kaže, jesu. E, kaže, to je vaš ibadet njima. Kratko. Ko ti ohalali haram i ti ga slijediš, ti njemu robuješ. Ti možeš to zvati kako god hoćeš ti. To danas je terminologija, danas umjetnosti ljudi radi. Najveći haram se zovu privlačnim imenima. I to je jedan od mođiza poslanika, je sram da je nego visi, da će presudni dan tako biti. Ali, to ne mijenja srž i suštinu. Ako je nešto kamata, da li ga zovu prihodom, da li ga zovu nekakvom naknadom, šta god da ga zovu, to je suština, ne mijenja se srž. To je kamata. Kako ti da umutaš? Kaže, nemoj robati šeitanu. Inne šeitane kane lirrahmani asija. Doista je šeitan milostivom bio neposlušan. Pored sve Allahove milosti, šeitan, Allah ga prokleo, je bio milostivom neposlušan. I Allah potencira ovdje ovo svoje ime milostivi. Da kaže, bez obzira kako se ugrijesi čovjek, je li to bio širk, je li to bilo šta god bilo, ako se čovjek pokaje, Allah je milostiv. Četvrta stvar. Ja ebeti, inni ehafu an jemeseke adabun minar rahman. Babuka moj, bojim se da te od milostivog ne stigne kazna. Fetekune li šeitani valija, pa da bude šeitan u drugu. Mora osoba s kojom mi pričamo da osjeti brigu, tvoju brigu za njega. Da je tebi stalo do njega. Da ti to ne govori sam pro forme, da mu kažeš nešto, nego da želiš, da doista njemu želiš hajr i da ti je stalo do njega. Ibrahim kaže, babuka moj, mene je strah da te ne zadesi kazna od milostivog. Ako ostaneš na stanju na kojem jesi,
Allah će te kazniti. A meni je žao i meni je strah da se to ne dogodi. Pa da budeš sa šetanom, prijatelj. Šetan je bio u džehennemu. To je njegovo mjesto. On je neposlušan i njemu povratka nema. A ti ako budeš sljedan njega, bit ćeš sa njim. Ali meni je žao, mene je strah da se tebi ne dogodi ovo da te Allah kazni. Mora insan pokazati brigu, ispoljiti emociju prema ljudima s kojima priča. Da vidi da im je stalo. Nije meni stalo da ti vazim, meni je stalo da se ti spasiš. Kao što je poslanik alejhi selam Ebu Talibu svom amidži na njegovoj samrti govorio: Amidža moj, reci rešenicu. Kaže riječ u arapskom. Ja ću se kod Allaha zauzeti za tebe, samo izgovori. Koliko bi stalo? Čudan je samrti, došao mu i moli ga da reci jednu rešenicu. Samo reci je, ostalo na meni. A samo ti možeš izgovoriti. Kažu mu Ebu Džehel i još jedan njihov kompanjon, kaže: Etergabu amilleti Abdul Muttalib? Hoćeš napustiti vjeru Abdul Muttalibovu? Kažu šenjaci, ovo je dokaz da Abdul Muttalib isto kafir bio. Abdul Muttalib bio kafir po hadisu. Jer on njemu kaže: hoćeš napustiti vjeru Abdul Muttalibovu? Znači to je vjera Abdul Muttalibova, kufr, suprotan teohidu poslanika i selam koji on poziva. Kaže: huwa ala milleti Abdul Muttalib. On će, to jest ja ću ostati na vjeri Abdul Muttaliba. Odabrao to. Ali mora pokazati brigu. Ona mladić židov kada je bio bolestan, je li mu otišao poslanik kada je stana samrt? Otišao mu. Pokazao da mu je stalo. Kad vidiš da je insan bolestan, nazovi ga, pitaj, otiđi do njega. Neki dan jedan brat iz Zenice priča, kaže: u 2 sata mi zvoni telefon. Ja je znamio kada je poslovni prostor od jednog pijanog čovjeka. I kaže, korektno je. Kirija, sve, pozdrav, to je to. Kaže, zvoni telefon 2 sata, kaže, ja vidim on, kaže. U 2 navečer, zove me taj čovjek, kaže, Bujrum, kaže, jesi li budan? Jesam, kaže. Može doći do mene, kaže, ja tamo u bolnicu, nemam, kaže, nikoga, kaže, da ne zovem. Kaže, ja tome dolazim, ja došao kod njega, uzeo ga od ovog u bolnicu, kaže, pregled, sačekao ga, vratio ga kući, par sati bio sa njim, vratio kući. Kaže, vjeruj sine, kaže, ja nemam koga nazvati. Skupio sam hrabro, samo da tebe nazovem, jer sam vjerovao da me ti neš odbiti. Pazi taj osjećaj kad ti pokažeš prema drugom čovjeku, bez obzira njegove grijehe, da on na tebe pomisli, kaže, onaj što kirioba uzmam od njega, ta insan koji mi ništa nije dužan prema meni, on će mi pomoći. Svi oni pjane njegove, kada ja nisam smio nazvati. U 2 sata nazove neko pjana, ba bježi, ba ide zove taksi. Kad ja došao, uzio ga, odveo ga. E to je dava, da insan osjeti da je tebi stalo do njega u pozdravu, u brizi koju mu iskazuješ prema njemu, a ne samo da to bude nešto formalno. Ove metode koje primjeni Ibrahim alejhi selam, kaže njegov baba njemu: Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Kaže mu babo: za ti mrziš božanstva moja, o Ibrahime. La illam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Ako ne prestaneš, ja ću te kamenovat. I nemoj da te vidim dug period. Kako je prevedeno ovdje, zato me dugo vremena napusti. No bježi mi se očio, te ne vidim danima. Njegov babo žestoko reagovao. Pored sve blagosti, pored sve brige i načina koji je Ibrahim selam se obratio svom babi, njegovo babo žestoko reaguje. Žestoko reaguje prijetnjama da će ga kamenovati svog rođenog sina. Zbog čega? Je li nešto ružno radio? Nije. Što znači fajda? Da ti ako se nekom obratiš na najljepši mogući način, najljepšim riječima, nemoj očekivati s druge strane da se čekom odazvati. Nego je ovo osnova. Da se čovjek na ovako način obrati. Da ti zaprijeti. Kaže, ja ću te sigurno kamenovati. I ne želim drugo vremena te vidi. Pa sada, da ti imaš jednog insana koji želiš poslati u islam. I pripremaš se mjesec dana. I tematiku, i neki poklon, i ovako, i odeš i sve mu lijepo, eto, hadžija, eto, brate moj dragi, pa sve to lijepo prezentuješ. I on ti kaže ovo što je rekao Ibrahimu, babo Ibrahimu. Kaže, sve ćete prebiti. Kakva treba
biti tvoja reakcija. Poslije toga moraš poznavati da je to onaj normalna situacija. I onda moraš reagirati kao što je Ibrahim a.s. reagirao. Šta radi Ibrahim a.s.? Kaže Ibrahim a.s. svom babi, kale selamun alejk. Kaže selam alejk. Selam alejk ovdje znači, reći selam, znači da čovjek bude u selametu od mene. Znači, sve što ću ja uraditi, babo moj, ti si siguran. Neće ti prijetiti, neće ti ovrijeti, ne do Allah udarit, ne do Allah ubit. Znači, ti si u potpunom selametu od mene. Nije mu samo rekao selam alejkum, onako ono, kao selam, pozdrav. Nego te ja, babo, pored ti svojih prijetni, s moje strane neće od toga ništa biti. Kale selamun alejk. Još uz to, sestan firuleke rabbi. Ja ću Allaha moliti da tebi oprosti. Innehu kane bi hafija, on je prema meni uvijek bio blag. Znači, još je dovi za tebe. Nisam se tebe odrekao, nije ovo završilo. Nisam da došao da kažem nešto, pa se ti sam zapriti, ja kažem, ja sam svoje završio, ja odo. Ne, ja i dalje ću doviti Allaha za tebe. I Ibrahim a.s. dovio Allaha, sve dok mu Allah nije zabranio, sve dok mu Allah nije pojasnio da je njegov babo Allahov neprijatelj. Kaže Allah 113. sura Teube, فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ أَنَّهُ عَدُوٌّ لِلَّهِ تَبَرَّأَ مِنْهُ. Kada mu je postalo jasno da je on Allahov neprijatelj, odrekao ga se Ibrahim. Odrekao svoj babi. Kada mu Allah objavom rekao, tvoj babo se neće promijeniti. Tvoj babo će umriti ovako. Kaže Ibrahim a.s. ja ga se odrećem. Završili smo. Ibrahim a.s. ova reakcija Ibrahim a.s. to je ono što nam posebno treba. U sve ove metode koje je Ibrahim sam primijenio, bitnost kontrolisanja emocija i neuzvraćanja na loše lošim je nešto na čemu svako od nas treba raditi. Vidiš ulicu, neko ti dobaci nešto. Uvrijedi te, opsuje ti. I ti reagiraš emocijama. Ti nasjedneš na tu provokaciju. Imam Šafija kaže, kad ideš ulicom i neko te uvrijedi, ne okreće se. Ne okreće se! Ako se ne okreneš, pobjedio si. Ako se okreneš, on je pobjedio. Zašto? Zato insan kad se ne okrene, on ide, ovaj umire od muke iza leđa. Ti ništa, kuliraš ga. Ignorišeš ga. On te može podnijeti. A ti se okreneš, gotovo je. Ti sada želiš, on tebi kaže da si ti glup, ti kaže, ja glup, ti si glup i još si, i još si, i još si. Jel to, ti si već ušao u bitku koju ne možeš ti pobijeti. Ti se takmičiš sa džahilom u psovanju. A kako si ti pobijeti? Ne može pobijediti. To je njegov teren. To je njegov teren. Ti si se okrenuo i došao na njegov teren i kraj priče. Nema tu više objeđivanja, tu ničega. Prođi i ignoriši ga. To je ono što su radili poslanice. Sve uvrede koje su doživjeli u Kur'anu, nađite mi reakcije poslanika. Ima jedna. Ja neću reći koja je. Mimo nje nema druge. Jer provokacije, na njih vjernik ne reagira. Ja imam put da nešto kažem, imam cilj, svaka provokacija me odvodi iz tog puta. Ja to se ne mogu dozvoliti. Čak i u opisu Allahu pokornih robova, koje je Allah nazivao u suri Kur'an, u suri Furkan, 63. ajetu, Ibadur Rahman, Allahovi robovi milostivoga, kaže Allah, وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامَ. Kada im se obrate neznalice, kažu salamen. Vi ste od nas u salametu. Vi kad se neznalce obrati, čim se neznalce obrati? Nekim lijepim riječima, jel? O neznalce, zato je neznalca, zato što se ružno obraća, zato što vrijeđa kad se obraća. Kada se neznalice obraća, ne poti da kažeš ružnim riječima, jer neznalica se većina obraća ružnim riječima. To je njemu svojstveno. Kaže, vidi, to level nije moj. Ja ne mogu s tobom na taj način. Od tijem od mene imaš jedan selam. Imaš od mene jedno poštovanje, respekt. Ne omalovažavanje, ne vrijeđanje, sve najbolje što ti želim. Tu se pokazuje odgoj imanski čovjeka. I to je ono što je odlikovalo poslanika u Kur'anu. Nikada na sve uvrede, od lud, sihrbaz, pjesnik, varalica, vračar, sve poslanika su odgovorili u Kur'anu. Nema potrebe. Ovo samo da kažem, neki od metoda koje čovjek treba u svom životu da primijeni kada govori ljudima o islamu i da zna kako da reagira kada mu se ljudi obrate. Zakaj ću navesti samo dvije rečenice još. Jedan čovjek, prenosi se da mu je čovjek rekao,
Kaže, sad ću te, kaže, uvrijediti uvredom koja će te pratiti do kabura. Kao, kaže, ako te sad ja uvrijedim, čitav dunjalu će znati da sam te ja tako uvrijedio, do kabura će govoriti onaj što ga je uvrijedio, onaj čovjek, onom uvredom. Kaže, on, kaže, neće pratiti mene, pratit će tebe, ba. No, malo razmišljaj drugačije. Ti misliš, mene ćeš to uvrijediti. Ja u svakog kabur legnem, ja nemam s tim ništa. Ali tebe će ona pratiti u kabur s tobom leći. To je mudrost. Kaže onaj drugi, rekao jedan čovjek uvrijedio ga. Kaže, sad ću te, kaže, uvrijedit uvredom. Kaže, 10 puta, kaže onaj, kao većom što ti mene uvrijedio. Ovaj šuti. Kaže, tebi govorim. Kaže, ja tebe čujem, ali ja se od tebe okrećem, ba namjerno, nisam ja glup. Ja znam šta ti pričaš, ali moj ahlak mene dozvoljava da ja s tobom se raspravljam. Ti mene vrijeđaš, to je tvoja stvar. Ali ja tebe neću, ja se svjesno od tebe okrećem. Nisam ja, da te ne čujem, ja tebe čujem, ali se pravim da te ne čujem. Arapi kaže na izreci, poglavica jednog naroda nije glup. On se pravi glup. Nekad moraš neke stvari iskulirati da bi prevazišao tu određenu situaciju. Za kraj, kad god čitate Kur'an i Kerim, pokušajte čitati na ovaj način. Da vidite šta je poruka koju je poslao određen poslanik. Šta je poruka, odgovor njegovog naroda. Šta ja mogu uzeti kao pouku sebi za svoj život. To nam je strašno bitno. Samo tako Kur'an može postati naša vodilja, samo tako mi možemo postati sljedbenici Kur'ana. Na način da razmišljamo oko Kur'ana. Ja sam nekada postavio pitanje u jednom gradu, ne sjećam se, ostalo se. U suri Zarijat, Ibrahim alejhiselam, ponovo, dolaze mu gosti meleci. Kaže Allah, hel etake hadithu dajfi Ibrahim al-Mukremin, jel ti došao haber o plemenitim gostima Ibrahima? I zehalu alihi fe kalu selama, kad su ušli kod njega i rekli mu selam. Kale selamun qawmu munkerun, kaže selam, je vama narode nepoznati. Kaže Allah, faraga ila ehlihi fe džae bi iđlin semin. Pa je otišao u svojoj porodici donio debelo tele. Ispekao ga, dođo ga, gotovo. Fe karrebehu ilaihim, pa ga približio njima. Kale ela te kulun. Hoćete jest, kaže. Pa ste Ibrahim a.s. Ovaj događaj Ibrahim a.s. Kaže mu Fesiri, pokazuje da Ibrahim a.s. bio vrhunski domaćin. I čovjek koji je najbolje znao dočekati goste. Ko će mi odgovoriti na pitanje, šta je dokaz da Ibrahim a.s. bio vrhunski domaćin koji je znao dočekati goste iz ovog kazivanja koje je sada rekao? Tamban, došli smo stranci u kuću. A on im je ponudio tele, a ne znaju. A mi dođemo jedan drugome, znamo se, suho meso i sira malo, to je vrh. Da nama dođe nekoga, ne znamo nikako, razumiješ? Ne može ni suho meso dopiti ništa. Nije primio tele. On je, kada je vidio goste, otišao po tele. Kažu mu fesiri, dokaz da režljivosti Ibrahima alejhiselam je što mu gosti ništa tražili nisu, a on iznio vrhunsku hranu, najbolje što ima u kući. Pazi, ništa nisu tražili. Mi te što kod nas gosti dođu, pa mi kažemo, jesi gladan? Ede, da ja te dođem u gosti, ti me pitaš gladan. Jel sam gladan, nisam gladan. Jer ti mene pitaš neugodna pitanja. To se ne pita. I Ibrahim a.s. je primjer kako treba dočekati gosta. Pripremiti da kažem čovjek što ima nešto najbolje u kući, nešto, onaj, a ne gledati, dosta mu je ba, kafa, kolač i neki di. Što kaže, neki dan sam bio u Švedskoj, pa malo odužilo se sjelo, pa kaže, ima ova izreka nova, ja sam tad prvi tad čuo u Švedskoj, kaže, onaj, ženo, kaže, hajmo spavat, možda će gosti ići kući. Možda gosti išli kući. Onaj, ovo je primjer Ibrahim a.s. bio darežljiv čovjek. Na ovaj način kad čovjek čita, ne samo da vidi da su meleci došli Ibrahim a.s. da on njima iznio tele, ne, nije to poenta. Poenta je njegove brige i te odluke da je znao ugostiti ljude. A to je odlika
plemenitih ljudi da znaju ugostiti goste. I kad god ljudi su neka, u istoriji bilo ljudi, toliko plemeniti bili, da bi ljudi odlazili njima odmah mahsuz, kaže, o, taj čovjek to ugosti, odo ugoste ba čovječe, odo ugoste, taj ugosti tri dana, moje pravo, pa to je vrhunski. Kad te god traže miskini po gradu da im nešto daš, ti si na hajru, jer u tebi vide izlaz, znaju da si hajli čovjek. Kad ti gosti dolaze, zato što znaš ugosti, znaš da si hajli čovjek. Ti, za sebe si hajli čovjek. Jer si poslao poruku, okitio se osobinama, a utočiš u njima našao i musafir, i onaj kome ko je u potrebi, jer ako insan ima, a ne da nikome, onda miskin kaže neće, ma ne da ima nikad ništa. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da se koristimo, smo čuli, da nam Allah oprosti grijehe, uvedi nas u džennet, sačuva džehennemske vatre. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum.